Dobroveče, poštovani gledalci. Počinje još jedno izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. U večerašnjoj emisiji saznaćete kakvi su planovi regionalne deponije Pirot za ovu godinu, koliko je iz gradskog budžeta izdvojeno za sport u Pirotu tokom 2019. godine. Najavljujemo predstavljanje rezultata projekta Znanjem do posla u Pirotu. Sutra će Pirot posetiti čelnici koji rukovode ovim programom i predstaviti rezultate što se tiče teritorije grada Pirota. Najavljujemo i humanitarnu akciju pirotskih frizera, druga koju organizuju, namenjena je prikupljanju pomoći za dalje lečenje naše sugrađanke Snežane Đorđević. O svemu tome do 19 sati, u Pirotu je trenutno minus 2 stepena, ovo su vesti dana. Izgradnja hale i linije za sekundarnu separaciju otpada u regionalnoj deponiji. Ove godine u Pirotskoj galeriji 22 izložbe. Za sport u Pirotu izdvojeno 130 miliona dinara. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. U Pirotskoj regionalnoj deponiji imaju ambiciozan plan za ovu godinu. Šta će se sve raditi i šta su prioriteti, saznaćete u razgovoru kolege Borivoja Petrovića sa direktorom regionalne deponije Pirot, Nebojšom Ivanovim, u redovnoj rubrici Gost Hronike. Poštovani gledalci, dobroveče i u moje ime. Vreme je za gosta Hronike. Veliko mi je zadovoljstvo da najavim gospodina Nebojšu Ivanova, direktora regionalne sanitarne deponije. Početak je godine, prvo gostovanje u 2019. Ja sam pratio onu posljednju skupštinu grada, 28. decembar, kada su usvajani planovi, programi rada javnih preduzeća. Reče tada predsednik Skupštine, gospodin Nebojša Ivanov je opravdano odsutan i zato počinjemo upravo od toga, od njegovog odlaska u Beograd i potpisivanja jednog važnog ugovora. Najpre, dobar dan i dobrodošli u studio televizije Pirot. Radujem se na vašem pozivu, pozdrav za vaše gledalce i očekujem da 2018. godina bude uspešna i za 2019. bude uspešna i za regionalnu sanitarnu deponiju i za vašu televiziju. Hvala vam najlepše. Mi smo naravno izveštavali o tom ugovoru, ali eto, krećemo tog 28. decembra. Izuzetno važan ugovor, ne samo za vašu deponiju, ja bih rekao za čitav ovaj pirotski kraj. Pa, gledajte, posle, da kažem, intenzivnog rada, intenzivne upornosti unazad od 2016. 17. 18. godine, 28. decembra prošle godine, znači krajem prošle godine, realizovali smo jednu aktivnost koja se stoji u potpisivanju trojnog ugovora između grada Pirota, javno-komunalnog preduzeća regionalne sanitarne deponije i Ministarstvo zaštite životne sredine, gde je Ministarstvo zaštite životne sredine odobrilo deo sredstava u iznosu od 40 miliona i 100 hiljada dinara za izgradnju hali i instaliranju linija za sekundarnu separaciju. Namera je i grada Pirota, rukovodstva grada Pirota, regionalne sanitarne deponije Pirot i Ministarstvo zaštite životne sredine da jedan na nov kvalitetan način uđemo u narednom periodu upravljanje komunalnim otpadom. Činjenica je da mi sada celokupnu količinu komunalnog otpada skladištimo na ćeliju deponije, a obaveza je naša i pravila Evropske direktive koja tretira upravljanje komunalnim otpadom da značajan procenat se vrši separacija, izvlače reciklati i reciklati budu dostupni na tržište. Na taj način pokrećemo krug zelene ili cirkularne ekonomije, na taj način štedimo ćeliju deponije, produžavamo vek deponije i na taj način, na nov način, vršimo upravljanje komunalnim otpadom. Upravo taj projekat je vrlo značajan, on je vrlo izuzetno
i u finansijskom smislu, da kažem, grubo skup. Ta iznos od 40 miliona i 100 hiljada biće iz budžetske godine 2018. godine. Jedan deo, drugi deo pokušat ćemo i u narednom periodu ove 2019. godine da obezbedimo i ja se nadam posle sprovedene procedure koja propisuje zakon javne nabavke i sve ostalo koje je vezano da krenemo krajem prve polovine ove godine u izgradnju hali, instaliranju linije za sekundarnu separaciju. To donosi nov kvalitet i ta linija za sekundarnu separaciju je kompatibilna i povezana je sa primarnom selekcijom komunalnog otpada. Ja više puta koristim priliku i ponavljam tu priču. Grad Pirot je među četiri regiona u Srbiji, Pirot, Užice, Sremska Mitrovica i Pančevo, koji je ušao u projekat primarne selekcije komunalnog otpada. Taj projekat primarne selekcije komunalnog otpada finansira Evropska unija u iznosu od 6 milijuna 400.000 eura. Dizajn tog projekta je urađen i očekuje se isto realizacija tog projekta krajem 2019. godine. Primarna selekcija komunalnog otpada podrazumeva znači selekciju komunalnog otpada na izvoru komunalnog otpada. Plan je da svako domaćinstvo i dobije dve kante, kanta za suvi otpad i kanta za mokri otpad. Kanta za suvi otpad ide posebno izvoženje kante za suvi otpad, posebno izvoženje kante za mokri otpad, kanta za suvi otpad ide na liniju za sekundarnu separaciju. Tako da i linijom za sekundarnu separaciju i primarnom selekcijom uvodimo jedan novi kvalitet u upravljanju komunalnog otpada koji pored regionalne sanitarne deponije, znači u Srbiji postoji, ako ja ne grešim, 7 sanitarnih deponija koji ispunjavaju sve uslove shodno zakonu o upravljanju otpadom i uredbu o upravljanju otpadom, tako da to je jedan novi kvalitet koji ima na karti, ekološkoj karti Srbije mapira Pirot kao odgovornu sredinu, odgovoran grad koji vodi račun o tim stvarima. To je zaista sjajno. Ovde ću namerno da vas prekinem, izvinjavam se zbog toga, da pojasnimo ljudima. Deponija nije bunar bez dna, što bi se reklo, da samo može da se skladišti otpad. Jednostavno, treba misliti i na budućnost. A upravo su ovakvi projekti deo razmišljanja u budućnost. Sanitarna deponija, regionalna sanitarna deponija Pirot, normalno kao svaka sanitarna deponija, ona ima ograničen kapacitet. Znači, prva ćelija koja je u funkciji, kapacitete prve ćelije negde do avgusta meseca 22. godine. Upravo iz tog razloga mi smo prošle godine krenuli sa investicijom u izgradnji druge ćelije regionalne sanitarne deponije. Ta druga ćelija, isto projektantska vrednost je negde oko 2 miliona 300 hiljada eura. Mi smo prošle godine uložili oko 170 hiljada eura i namera i program i plan je da i 2019. 20. 21. 22. fazno radimo, tako da 22. krajem 22. godine imamo puštenu eksploataciju i drugu ćeliju. Upravo sve te aktivnosti koje su vezane na primarna selekcija, sekundarna separacija, imaju za cilj da produžimo vek trajanja deponije u narednih 40-50 godina, a drugi cilj je da ostvarimo određene prihode iz reciklata i na taj način obezbedimo dodatan izvor finansiranja koji će pokriti sve neophodne aktivnosti koje su vezane za investicione aktivnosti na području regionalne sanitarne deponije. I koja je nova aktivnost koju otvaramo 2019. godine, upravo u tom kontekstu, mi tokom 2019. godine uradit ćemo projektno-tehničku dokumentaciju za izgradnju kompostane i normalno sa izradom projektno-tehničke dokumentacije za kompostanu kvalifikovaći smo se da krajem 2019. godine i početkom 2020. godine konkurišemo isto za finansiranje da li od strane Ministarstva zaštite životne sredine, da li od strane evropskih fondova i na taj način isto u budućnosti izgradimo kompostanu. Izgradnjom kompostane značajan deo komunalnog otpada neće biti odlagana u ćeliju deponije, nego značajan deo komunalnog otpada biće tretiran i prerađen u kompost. Kompost, ako je kvalitetan, deo je kvalitetan, može da ide za u aktivnosti u poljoprivredi, u bilo koje druge aktivnosti u tom delu.
tako, a po našoj, po morfološkoj analizi komunalnog otpada, negde oko 45 do 50% komunalnog otpada je birorazgradiv otpad. Fakt je da smo mi ruralno područje, Pirotski okrug, tako da ima ogromna količina biorazgradivog otpada i to je jedna isto nova aktivnost koja nas očekuje da u narednom periodu bude izgrađena i bude tretirana. Tako da, zaključno, mi imamo plan razvoja, program razvoja, program investicionih aktivnosti koji u narednih 4 do 5 godina dovešće novi sistem upravljanja komunalnim otpadom koji se približava svim pravilima koje propisuju evropske direktive koje tretiraju otpad. Zaista ambiciozni planovi. Koliki je okvir tih investicija za 2019. Da se zadržimo na nju? Pa za 2019. godinu mi imamo obezbedjeno 40 miliona i 100 hiljada dinara za početak izgradnje hale i instaliranju linije za sekundarnu separaciju. Obezbedili smo 10 miliona iz našeg programa poslovanja i upravo sada ćemo krajem januara i početkom februara pokrenuti aktivnost za obezbeđivanje dodatnih sredstava za instaliranje linije za sekundarnu separaciju. Normalno, tu su aktivnosti koje tretiraju naše investicione aktivnosti, nastavak izgradnje druge ćelije deponije, nabavka automatske meteorološke stanice i sve drugo koje je vezano za program poslovanja za 2019. godinu. Tako da, isto je, ja mogu da kažem slobodno da ćemo februara meseca imati instaliranu automatsku meteorološku stanicu koja bićemo jedinstvena sanitarna deponija koja ima instaliranu automatsku meteorološku stanicu koja donosi benefit ne samo sanitarnoj deponiji Pirot, nego donosi benefit i gradu Pirot i svim gradskim službama, medijima, građanima i sve ostalo koje je vezano. To je, ako se ne vjerujem, sradnja sa Slovačkom. Jeste. Da pitam novo za sekundarnu separaciju, ima li tu javnih nabavki, kada možemo da očekujemo početak realizacije, znamo kakve su danas procedure? Pa, shodno ugovoru, znači mi ćemo do kraja ovoga meseca usvojiti plan javne nabavke, posle usvajanja plana javne nabavke ide priprema tenderske dokumentacije i shodno zakonu o javnim nabavkama raspisivanje javne nabavke, zbog toga, kažem ja, realno je da ako sve bude da kažem bez posebnih nekih žalbi i prigovora, ako sve bude normalno u toj proceduri, da već maja meseca imamo, kraje maja imamo ugovor sa izvođačem hale i sve neophodne infrastrukture koja je vezana u tom delu i da negde juna meseca počnemo. Mogu da se pohvalim da mi smo krajem godine aplicirali za građevinsku dozvolu, da smo dobili građevinsku dozvolu od strane nadležnih organa gradske uprave, tako da i taj problem je rešen i mi smo spremni za tu investiciju. Za kraj ovog razgovora, naravno, bit će prilike da se još vidimo i kod vas u deponiji. Izuzetno uspešna 2018. godina. Kakva je saradnja sa opštinama Pirotskog okruga? Ima li tu problema? Kako ide sa prikupljanjem otpada, odnosno skladištenjem na deponiji? Verujem da tu neće biti nekih promjena. Ono što je dobro, ne treba menjati. Pa, u suštini, najveće učešće i u ostvarivanju prihoda, oko 80% ostvarivanju ukupnih prihoda u poslovanju regionalne sanitarne deponije Pirot ima grad Pirot i zbog toga i grad Pirot je maksimalno i gradsko rukovodstvo i gradonačelnik zainteresovani za optimalno funkcionisanje regionalne sanitarne deponije. A što se tiče saradnje sa opštinama koje su i suosnivači javnokomunalnog preduzeća regionalne sanitarne deponije Pirot, Babušnica, Dimitrovgrad, Bela Palanka, znači ta saradnja u skladu sa novim aneksom ugovora koji tretira upravljanje i organizaciju javnokomunalnog preduzeća regionalna sanitarna deponija Pirot i u ovom momentu, hvala Bogu, nemamo neke značajne probleme koji opterećuju tu komunikaciju i tu saradnju, funkcioniše. Imamo možda pojedine probleme u naplati određenih potraživanja od strane opštine Bela Palanka, ali mislim da je to ćemo u skladu sa normalnim poslovnim odnosima i poslovnom komunikaciju to tokom 2019. godine dovedemo u jedan ravan koja ne opterećuje naš međusoban odnos. Normalno sve opštine su zainteresovane da dovoze komunalni otpad na regionalnu sanitarnu deponiju Pirot, na taj način, da kažem, problem
izmeštaju sa teritorije svojih opština na područje regionalne sanitarne deponije i mislim da je to korektan odnos i njihov interes da regionalna sanitarna deponija funkcioniše maksimalno i u okvirima koja obezbeđuju bezbedan i siguran način odlaganje komunalnog otpada. Pritom, da opet podsjetimo, vaše usluge su među najnižima. Pa istina je činjenica da cena odlaganja komunalnog otpada na regionalnoj sanitarnoj deponiji je najniža na području Republike Srbije. Ona je daleko ispod optimalne ekonomske cene koje obezbeđuje dodatno investicione aktivnosti. Kada upoređujemo i sa privatnim operaterima, gde su cene 24-25 eura po toni odlaganja komunalnog otpada, kada upoređujemo sa cenama sanitarnih deponija čiji su osnivači gradovi ili opštine, gde su 15-16, tako da u ovom momentu je ta cena koja je prihvaćena od strane osnivača. Koliko je, da podsjetimo? Pa ona je u ovom momentu 1555 dinara po toni bez normalno PDV-a i ta cena obezbeđuje pokrivanje operativnih troškova, ali nedovoljna je za obezbeđivanje dodatnih sredstava za sve te investicione aktivnosti koje planiramo. Naša je namjera da određenim pristupom i kao deponija i kao grad Pirot se obezbeđuju dodatni izvori iz finansiranja, da li od strane Ministarstva zaštite životne sredine, da li od strane evropskih fondova i na taj način kompenziramo tu nisku cenu za te nove investicione aktivnosti. Hvala vam najpre na gostovanju, hvala na ovom razgovoru i želim još jednu uspešnu godinu vama i svim vašim saradnicima. Kažem, bit će prilike da pričamo i o mehanizaciji i o ljudstvu, jer je naravno sve to deo jednog sistema. Hvala vam najlepše. Hvala i vama. Čuli ste dakle, između ostalog, ove godine početak realizacije projekta izgradnje hale i linije za sekundarnu separaciju otpada, ali i početak projekta primarne separacije komunalnog otpada u Pirotskoj regionalnoj deponiji. Infodan o dualnom obrazovanju biće održan sutra od 11 sati u Ugovornoj okružnoj privrednoj komori Pirot. Namenjen je predstavnicima privrede i škola, a ovaj događaj organizuje se kako bi se na jednom mestu sreli svi učesnici procesa dualnog obrazovanja. Jedan od ciljeva je i da se omogući bolja informisanost i kako bi svi zainteresovani dobili odgovore na ključna pitanja u vezi sa ovim procesom. Biće predstavljen model dualnog obrazovanja u Srbiji, pravni okvir koji reguliše ovu oblast, a biće ukazano i na uloge, prava i obaveze svih učesnika u procesu sprovođenja dualnog obrazovanja. Najavljeno je prisustvo predstavnika Privredne komore Srbije, Školske uprave Niš, Nacionalne službe za zapošljavanje i lokalne samouprave. Pirot će sutra posetiti direktorka Švajcarske kancelarije za saradnju u Srbiji Ursula Lojbi sa saradnicima. Tom prilikom biće predstavljeni rezultati zapošljavanja mladih u Pirotu i Knjaževcu kroz program Znanjem do posla koji finansiraju vlade Švajcarske i Srbije. Predstavnici Švajcarske će obići lokalne partnere i kompanije u kojima će se organizovati obuka za najtraženija zanimanja u Pirotu, a učestvovaće i u panel diskusiji. U ovoj diskusiji učestvovaće potencijalni poslodavci, partnerske kompanije, predstavnici lokalne samouprave, privredne komore, filijale Nacionalne službe za zapošljavanje, obrazovnih institucija, nevladinog sektora, kao i mladi koji su zainteresovani za obuku na radnom mestu. Projekat Znanjem do posla je realizovan u Pirotu, Knjaževcu, Novom Pazaru, Kruševcu i Kragujevcu. U Pirotu je obuku na radnom mestu za deficitarna zanimanja prošlo 40 nezaposlenih mlađih od 30 godina. Lokalni partneri ovog programa su ZIP Centar za mlade i Udruženje građana Osveženje. Prethodnu godinu u galeriji Čedomir Krstić obeležile su brojne izložbe, ali i uspešna saradnja sa ambasadama Francuske, Sjedinjenih Američkih Država, Tunisa i Kine.
Radmila Vlatković, direktorka ove ustanove kulture, kaže da je posle raspisanog konkursa utvrđena dinamika izložbenih postavki u galeriji za ovu godinu. Umetnički savet galerije odabrao je radove 22 autora, čije će izložbe biti organizovane tokom godine u ovoj ustanovi kulture. Na konkurs galerije stiglo je ukupno 95 prijava umetnika iz cele Srbije. Prvi program galerije je izložba grafike Nikole Radosavljevića, koja će biti otvorena u utorak 22. januara. A bit će ove godine dosta umetnika Piroćanaca, da samo najavim da će neke svoje retrospektive imati pored Nikole Nikolića, Anđelka Mančić, Slobodan Sotirov nam dolazi iz Beograda, on je, nažalost, nije više među nama, ali je u pitanju njegova samostalna retrospektivna izložba sa koje će Pirot dobiti, odnosno galerija, još jedan legat, dakle legat Slobodana Sotirova, a iza toga imamo i samo stalnu izložbu Petra Đorđevića, Antonija Miloševića, Nedeljka Minčića, dakle više pirotskih stvaralaca ove godine, a sa strane imamo negdje desetak izložba. Radmila Vlatković napominje da se zbog postojećih, ali i novih legata sa lokalnom samoupravom razgovara o konačnom rešavanju jednog od ključnih problema ove ustanove, a to je nedostatak prostora za depo. Mi smo imali par tih razgovora i koliko vidim ono što smo mi insistirali, produžetak prema holu Doma vojske, da ćemo to i dobiti u nekom periodu, ali sad s obzirom da se radi o projektu uopšte o rekonstrukciji Doma vojske, mi smo tu sagledani, ali kada će to biti ja zaista ne mogu da predvidim. Mi ćemo za sada tražiti neko privremeno rešenje. Prema rečima Radmile Vlatković, osim ovih izložbi tokom godine, kao i prethodnih, bit će još novih izložbi i poetskih večeri i promocija knjiga. Povodom 20 godina od bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije od strane NATO alijanse, Udruženje istoričara Pirota i Istorijski arhiv u Pirotu raspisali su nagradni literarno-istraživački konkurs na temu Moja porodica tokom NATO bombardovanja 1999. godine. Konkurs je namenjen učenicima osnovnih škola. Radovi mogu sadržati i skenirane fotografije. Konkurs je otvoren do 24. marta. Učenici svoje radove mogu predati svojim učiteljima ili nastavnicima istorije ili ih mogu poslati u Word formatu na mail udruženje istoričara pirota@gmail.com i iapirot@medianis.net. Autori najboljih radova bit će nagrađeni. Svi pristigli radovi bit će objavljeni u zborniku učeničkih radova Moja porodica tokom NATO bombardovanja 1999. godine. Nekoliko vrednih spomenika kulture ovog dela Srbije dostupno je u 3D animaciji. To je samo deo projekta koji je obuhvatio neka od najznačajnijih kulturnih dobara jugoistoka Srbije. Projekat je pokrenut na Katedri za elektroniku i multimedijalne tehnologije Elektronskog fakulteta u Nišu uz podršku Ministarstva kulture i informisanja. Od Ivanove kule kod Kuršumlije preko Pećinske crkve u okolini Pirota do Latinske crkve u Gornjem Matejevcu. Upotrebom najnovije tehnologije, posetioci putem interneta virtualno mogu da zavire u svaki kutak vrednih istorijskih spomenika na jugoistoku Srbije. Projektom su obuhvaćena 4 lokaliteta o kojima se vrlo malo zna. Ideja nastala na Katedri za elektroniku i multimedijalne tehnologije Elektronskog fakulteta u Nišu. Idejni tvorac je dr. Nikola Stojanović, koji kaže da mu je namera bila da na inovativan način javnosti predstavi kulturnu baštinu. Da mi pokušavamo da popularizujemo objekte koje su od istorijske važnosti za Srbiju, a pritom nisu na glavnim putevima, da odemo do njih i da ih snimimo sa dronom i sa dronom uzmemo, radimo jedno 400-500 fotografija objekata i onda jednom posebnom tehnikom koja se zove fotogrametrija izvučemo iz tih slika 3D objekat. Posle koristimo tehnologiju iz video igara i napravimo 3D model od tih fotografija i stavimo ih na internet. Platforma je dostupna na internetu i nije potrebno skidanje dodatne aplikacije. Jednostavno se koristi i sve se nalazi u web browseru. Može se pristupiti sa kompjutera, tableta ili telefona. Pruža realističan osjećaj posete određenog lokaliteta i objekta. U planu je nastavak projekta ukoliko bude finansijske podrške.
da uradimo još minimum 10 objekata i pritom bi uveli još neke nove tehnologije kao što je recimo augmented reality. To je tehnologija koja nam omogućava da mešamo stvarnost sa virtualnim objektima. Znači, augmented reality, umetnuta stvarnost. Znači, mi bismo kroz telefon gledali, kroz telefon i kroz kameru telefona gledali smo realnu stvarnost, a tu bi bio umetnut virtualni objekat. Projekat je rađen par meseci, a finansijski ga je podržalo Ministarstvo kulture i informisanja Srbije. Pirotski frizeri sutra organizuju humanitarnu akciju tokom koje će prikupljati novac potreban za dalje lečenje naše sugrađanke Snežane Đorđević. Usluge friziranja biće po simboličnim cenama. Svi frizeri se smenjujemo, nemamo određeno ko kad je. Gde će akcija biti izvedena? U frizerskom salonu Lala. Sutra, znači od 10 do 19, bih volila sve ljude širokog srca, humane, da dođu da podrže nas i našu Snežanu u ovoj akciji. Ustanova za sport, Sportski centar Banjica i Turistička organizacija Bele Palanke organizuju plivanje za časni krst u kompleksu Parka Vrelo. Plivanje za časni krst se organizuje u saradnji sa Crkvom Vaznesenja Gospodnjeg u Beloj Palanci. Posle svete liturgije i okupljanja učesnika, plivanje počinje u 11 sati i 30 minuta 19. januara. Prijavljivanje učesnika je do 18. januara u prostorijama Turističke organizacije Bele Palanke od 7 do 15 sati svakog radnog dana. Potrebno je da su svi učesnici kršteni. Sada govorimo o repertoaru bioskopa Doma kulture. Do sutra, dakle još večeras i sutra, je na repertoaru dečiji film Razbijač Ralf u terminu od 18 sati i 30 minuta, a od 21 sat prikazuje se film Aquaman u 3D tehnologiji. Od 17. do 23. januara biće prikazivan film Krcko Oraščić u 3D tehnologiji u terminu od 19 sati. U istom terminu, također u 3D tehnologiji, od 24. do 27. januara prikazivaće se film Spider-Man. Od 24. do 30. januara u terminu od 21 sat na repertuaru je film Bumblebee. Dečiji film Ko se boji Vuka još prikazivaće se od 31. januara do 6. februara od 19 sati, a od 31. januara do 3. februara od 21 sat prikazivaće se film Svi znaju. Iz budžeta grada Pirota za sport je u ovoj godini izdvojeno 130 miliona dinara. U ovu sumu uračunata su i sredstva za finansiranje klubova, saveza i organizacija, rad Sportskog centra Pirot i organizovanje međunarodnih takmičenja. Pirot iz godine u godinu opravdava epitet grad sporta. Budimo realni, u ovom trenutku manje zbog sportskih rezultata, a više zbog lokalne samouprave koja izdvaja znatna sredstva za ovu oblast. Za sport iz budžeta u 2019. godini ukupno izdvojeno 130 miliona dinara. I to za izgradnju, rekonstrukciju sportske infrastrukture i za tehničko investiciono održavanje sportskih objekata preko sportskog centra, odnosno objektima koje raspolaže sportski centar. Također u okviru ove sume su izdvajanja za redovne godišnje programe sportskih organizacija, odnosno sportskih klubova i za posebne programe u okviru sport. Od te sume polovina je opredeljena za rad klubova, saveza i organizacija. 65 miliona dinara odvojili smo za sportske organizacije, odnosno klubove i sportske saveze, Savez za školski sport i Savez grada Pirota. Takođe, što se tiče posebnih programa iz oblasti sporta, namenjene finansijska podrška namenjena sportskim organizacijama, odnosno nevladinim udruženjima. Tu se misli na Božićnu školu sportova, opredeljena suma od 1.750.000 dinara. Što se tiče klubova, najviše će dobiti radnički 20.800.000 dinara, košarkaški klub Pirot 8,7 miliona, ženski rukometni klub Pirot 3,7 miliona dinara.
Veća sredstva planirana su i za karate klub Proletar i atletski klub Pirot zbog sportista međunarodnog ranga Uroša Mijalkovića i Danice Gogov koje očekuju takmičenju u inostranstvu u predolimpijskoj godini. Planirana su i sredstva za organizaciju međunarodnih takmičenja. Najverovatnije ćemo dobiti organizaciju balkanskog prvenstva u odbojci. Vidjet ćemo kategoriju da li ćemo dobiti kadete ili pionire. Također imamo u najavi maja meseca prvenstvo Srbije u Monti Bajku na 4. kilometru i najavu maju mesecu trku Extreme Trail sa preko 200 učesnika iz 50 zemalja i sveta. Do kraja meseca biće raspisani konkurs za dodelu sportskih stipendija za istaknute pojedince u iznosu od 900.000 dinara. 2 miliona dinara biće izdvojeno za nabavku sportskih rekvizita kako bi Pirot što spremnije dočekao školsku olimpijadu koja će se u našem gradu održati 2020. godine. Skijaški snowboard klub Stara planina 20. januara povodom obeležavanja Svetskog dana snega organizuje besplatno skijanje i snowboard za školarce iz Pirota na Babinom zubu. Polazak je u 9 sati ispred hale K. Prevoz je besplatan kao i ski pas i besplatan trening skijanja i snowboarda. Ovu manifestaciju klub Stara planina organizuje pod pokroviteljstvom Skijaškog saveza Srbije i FISA i uz pomoć grada Pirota, javnog preduzeća Skijališta Srbije i kompanije Swiss Lion DOO. Ovo je bila posljednja informacija u izdanju Hronike za utorak 15. januar. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.